Bosna i Hercegovina ne posvećuje posebnu pažnju zaštiti radnika i sigurnosne radne sredine, pa je stanje kod nas vjerovatno najlošije u regionu i Europi, istaknuto je danas. Još je u primjeni zakon o zaštiti na radu star gotovo 3 decenije. Mi bismo željeli da ukažemo prije svega na situaciju u toj oblasti i neophodne mjere, pogotovo u Federaciji Bosne i Hercegovine, da se usvoji zakon, počnu usvajati tehnički i sigurnosni propisi, da se propišu obavezni standardi, i to je jedna jako kompleksna oblast koja, ako se ne počne, ostaće ovakva kakva jest. Tako zemlje Evropske unije svake sedmice u oktobru obilježavaju sedmicu zaštite na radu. Objedinile su i uskladile svoje propise i direktive. Stari termin zaštite na radu u tim zemljama odavno nosi naziv sigurnost i zdravlje na radu. Sigurnost i zdravlje na radu su sad novi pojam koji se već zadnjih, rekao bih, decenija koristi u svijetu i Evropi, u zemljama oko nas. Ali eto, pošto je zakon o zaštiti na radu federacije još uvijek važeći, mi se držimo i tih termina. Iz udruženja ATEX najavili su završni stručni skup o temi upravljanje opasnim materijama, koji će biti održan u petak.